Ovo su vesti 025 Info televizije, a u ovim vestima ćete moći da vidite sljedeće teme. Večeras od 20 sati u programu 025 Info televizije, gost emisije Prava reč, Milan Škrbić, predsjednik opštine Apatin. Polaganjem venaca na spomen obeležja palih boraca u Apatinskoj opštini, obeležen Dan pobjede nad fašizmom. Povodom obeležavanja Dana škole od srede 10. do petka 12. maja održat će se niz manifestacija u organizaciji osnovne škole Žarko Zrenjanin. Za našu televiziju govori direktorica ove obrazovne ustanove Nada Zdravković. 15. maja ističe rok za uplatu druge rate poreza. Iznos isti kao na računu iz prvog kvartala. Održana opštinska smotra folklornog stvaralaštva dece i odraslih. Iz sporta izdvajamo preokreti, prekidi, greške sudija obeležili meč u Somboru. Mladost naivno izgubila od Radničkog i sledio je grčevita borba za opstanak. Nastavak sjajne serije Goran Ćopić, apsolutni pobednik Bodybuilding Srbija Opena u Ćupriji. Vreme sutra postepeno razvedravanje, Dunav u opadanju. U programu 025 Info televizije večeras počinje novi ciklus emisija pod nazivom Prava reč. Gost prve emisije je predsjednik Apatinske opštine Milan Škrbić, a emisija će biti emitovana u 20 sati. Biće reči o brojnim značajnim temama za funkcionisanje Apatinske opštine, a za vesti izdvajamo. Imamo nekoliko investitora iz Slovenije, iz Ukrajine, Rusije, s kojima razgovaramo. A lučko područje koje je vlada Srbije proglasila 13. januara, proglasila na 35 hektara Apatin kao lučki grad, lučko područje, je nešto što smo se borili 15 godina. Uspeli smo sve dalje na vladi Srbije. Polaganjem cveća i venaca na spomen obeležja na trgu Nikole Tesle i u selima Apatinske opštine je obeležen 9. maj, dan pobede nad fašizmom. Obraćajući se okupljenim građanima, predsjednik opštine Apatin, Milan Škrbić je istakao. Poštovani prijatelji, poštovani gosti, pozdravljam sve prisutne delegacije i zahvaljujem se svima koji su došli ne samo da polože cveće i vence, već i da sami svojim prisustvom uveličaju današnji dan, današnji događaj. Na ovaj dan 1945. godine u Berlinu je potpisana bezuslovna kapitulacija Nemačke, čime je zvanično slomljena jedna ideologija koja je odnela milione ljudskih žrtava. Pozitivan završetak rata naslućen je već 1943. godine slamanjem fašizma u njegovoj kolevci Italiji, a rat je u potpunosti završen nekoliko godina kasnije, odnosno tek nekoliko meseci nakon maja 1945. godine kapitulacijom carskog Japana. Dan pobjede nad fašizmom jedan je od najznačajnijih praznika u evropskom kalendaru, a s obzirom da označava prelomni trenutak u kojem je i definisan budući izgled Evrope, ovaj dan se ujedno obeležava i kao Dan Evrope. U svim državama članicama i potencijalnim kandidatima za članstvo u Evropsku uniju danas se obeležava 9. maj Dan Evrope, koji je ustanovljen kao sećanje na Šumanovu deklaraciju kojom je započet proces evropskih integracija. Hvala još jednom svima koji su došli da zajedno obeležimo današnje praznike. Srećan vam praznik, poštovani prijatelji. Stevo Drača, predsjednik opštinskog odbora Subnora, je govorio o istorijskom značaju ovog datuma. U prošlom veku naš narod je braneći otadžbinu u borbi za slobodu i socijalnu pravdu izgradio bogatu i časnu istoriju. Istoriju koja je ostala i ostaće na ponos prošlih, sadašnjih i budućih generacija. Danas, na 9. maja, kada obeležavamo 72 godine izvojevane slobode i pobjede nad fašizmom, pozdravljam vas ispred Subnore opštine Apatin, uz neskrivenu radost čestitavam ovaj veliki jubilej, jubilej koji je za nas veoma bitan praznik i nezaobilazan istorijski datum. 9. maj jeste najvredniji dragulj antifašističke borbe Evrope i sveta. Proslava ovog datuma jeste himna uspomeni na poginule i umrle borce antihitlerovske koalicije u Drugom svjetskom ratu. U kulturno-umetničkom delu programa Prigodan recital uz stručnu podršku profesorice Vere Jančić su izveli učenici gimnazije Nikola Tesla, a među brojnim građanima i gostima sa simpatijama je primljeno prisustvo velikog broja učenika osnovne škole Žarko Zrenjanin.
Vence i cveće na spomen obeležja na čelu sa delegacijama opštine Apatin i Subnora su položile delegacije brojnih organizacija i udruženja građana. Održane su i svečanosti u Svilajevu, Kupusini i Sonti, a u Prigrevici će se održati u nedelju u sklopu devetomajskih svečanosti. Povodom obeležavanja dana škole od srede 10. do petka 12. maja će se održati niz manifestacija u organizaciji osnovne škole Žarko Zrenjanin. Za našu televiziju govori direktorica ove obrazovne ustanove Nada Zdravković. Ove godine osnovna škola Žarko Zrenjanin obeležava 45 godina od kako su se tri osnovne škole u Apatinu integrisale. Tada je škola dobila ime Jedinstvo, a nekoliko godina ostalo je ime jedne od tri škole Žarko Zrenjanin. O tadašnjoj odluci, efektima, prednostima i manama moglo bi se govoriti. Dobre strane vezane su za racionalizaciju kadrova, prostora i materijalnih troškova, a mane su, iako je sa današnjeg stanovišta situacija malo drugačija, možda pad obrazovnog nivoa i nedostatak konkurencije koju bi doneo veći broj osnovnih škola. Bez obzira na sve činjenice, osnovna škola Žarko Zrenjanin je autentična, ima svoju tradiciju i sigurno je jedna od najvećih osnovnih škola u Vojvodini. Obeležavanje dana škole je praktično počelo prošle nedelje predavanjem doktora Ranka Rajovića na zadovoljstvo velikog broja Apatinaca koji su imali priliku da prisustvuju ovom događaju. O narednim danima i planu i programu više reči čućemo od direktorice osnovne škole Žarko Zrenjanin Nade Zdravković. Ova nedelja je u stvari nedelja kad ćemo obeležiti centralnom priredbom koja će biti u četvrtak. A danas smo se priključili obeležavanju 9. maja Dana pobede nad fašizmom. Tu smo poslali učenike 3. razreda sa učiteljicama, bile su na tom događaju. U sredu, sutra, će biti pokazna vežba Crvenog krsta ovde u dvorištu škole. Onda u 18 časova u kulturnom centru bit će učenička predstava koja se zove Žak ili pokornost, a ona je bila najbolje plasirana na opštinskoj smotri dramskog stvaralaštva. Pripremio je profesor srpskog jezika naš Dušan Štetić. Priredba je za sve učenike, nastavnike, roditelje, sve zainteresovani, ja zaista pozivam. Veoma dobra je predstava, treba je gledati onako sa više aspekata, dobar scenski pokret, dobar govor, iako to su učenici onako, čini mi se, nisu išli na dramsku sekciju, baš sam zadovoljna time. A četvrtak je dan kada će biti prikazana priredba specijalno za tu priliku pripremana i to je autorska predstava u stvari naše škole. Profesor Dalibor Dragović, profesor istorije, napisao je tekst. Tu mu je pomogla, u stvari radila na postavci profesorka srpskog jezika Vesna Kolarski, a onda se uključio profesor Josip Čapo sa muzikom. I profesorke likovne kulture Danijela Cvetković i Jelena Popović su scenografiju osmislile. Tako da nema puno učenika na sceni, ali je prosto neka događanje, zove se Od Sokrata do samoga sebe. Jedna, nadam se, zanimljiva predstava. Isto tako pozivam pre svega nastavnike, naše penzionisane radnike škole, pozivam i roditelje učenika zainteresovani da pogledaju tu predstavu. Predstava će se još malo prikazivati, tako da i neki, posle ovog događaja da svi učenici budu u prilici da je pogledaju. To je četvrtak i u četvrtak dolaze naši gosti. Mi imamo tri pobratimske škole u Beogradu, Kraljevu i Vranju pa i predstavnici tih škola bit će na događaju u četvrtak i u petak. Ono što smo planirali za petak uklapa nam se u to naše obeležavanje i kroz RTS-a koji će biti u 10 sati na stadionu, izaći će cela škola, znači sportske aktivnosti, a posljednje što je u ovoj nedelji će biti u 18 časova, bit će izbor za najlepši glas škole, isto u kulturnom centru, sali kulturnog centra, i priredio je profesor muzičke kulture Josip Čap. Rok za uplatu druge rate poreza za 2017. godinu ističe 15. maja. Iz poreske uprave podsjećaju da se uplatnice neće slati, a građani su u obavezi da uplate isti iznos poreza kao i u prvoj rati. Obveznici poreza na imovinu su građani, preduzetnici i preduzeća, a prikupljaju ga lokalne samouprave. Porez na imovinu se plaća u 4 rate, prva od 15. februara,
druga do 15. maja, treća do 15. avgusta i posljednja do 15. novembra. Za svaki dan kašnjenja uplate poreza na imovinu obveznik plaća zateznu kamatu, a za izbjegavanje plaćanja tog poreza predviđena je kazna do 5.000 dinara. Do 15. maja se prijavljuju godišnji porezi na dohodak građana. Obveznici tog poreza su građani koji su u 2016. godini imali dohodak veći od trostrukog iznosa prosječne godišnje zarade u Srbiji, što iznosi 2.285.064 dinara. Poreski obveznik ima pravo na odbitke za sebe i za svakog izdržavanog člana porodice, a ukupno umanjenje poreza ne može da bude veće od 50% dohotka za oporezivanje. U Apatinskom domu kulture je održana opštinska smotra folklornog stvaralaštva dece i odraslih. Na smotri je bio primetan napredak svih grupa u odnosu na prošlu godinu. U velikoj sali opštinskog kulturnog centra održana opštinska smotra folklora dece i odraslih. Ove godine je prvi put da smo spojili ove grupe zbog toga što ih nije bilo brojčano mnogo. Nastupili su Kudovi iz Apatina, Sonte, Svileva i Prigrevice. Selektor smotre bio Ljubomir Vujičin, koji još nije doneo odluku, tako da ćemo dobiti odluku ovih dana i znaćemo ko će nastupiti na zonskoj smotri koja je 25. juna u Apatinu. Kako ste zadovoljni nastupom svih grupa i da li se primeti neki napredak u odnosu na prošlu godinu? Svake godine to sve bolje i bolje, zato što godinama radimo sa istim selektorima koji im ukazuju na eventualne propuste, na ono što treba da poprave, i ove grupe koje se pojavljuju zadnjih godina na ovim smotrama se trude da zaista slede uputstva koje im selektori daju. Fudbaleri Apatinske mladosti poraženi su u 25. kolu Vojvođanske lige Grupa Sever na gostovanju u Somboru od domaćeg Radničkog službenim rezultatom 3-0, nakon što je glavni arbitar prekinuo utakmicu u 92. minutu pri rezultatu 4-4. Somborci su već nakon desetak minuta meča imali prednost od 2-0 zahvaljujući katastrofalnim greškama defanzivaca mladosti. Međutim, situacija na terenu se brzo preokrenula u korist Crvenih đavola, pa se na pauzu otišlo rezultatom 3-2 u korist Apatinaca nakon golova Veljka Đumića i Nikole Mandića. Nastavak donosi borbenu igru, a kada je Veljko Đumić sjajnim golom glavom postigao hat-trik, činilo se da će važni bodovi u borbi za opstanak otići u Apatin. Ipak, Radnički u posljednjih 10 minuta meča nakon dva prekida uspeva da stigne do izjednačenja, ali to nije bio kraj. Nakon diskutabilne situacije u 92. minutu, trostruki strelac Đumić izlazi sam pred golmana Radničkog, ali pomoćnik iz Vrbasa podiže zastavicu i signalizira ofsajd. Ovakva odluka izazvala je veliki revolt kod centarfora mladosti, koji je nakon nesportskog ponašanja dobio crveni karton, a iz istog razloga pocrveneo je i Nikola Medić. Stvorila se velika gužva na terenu, pa je glavni sudija prekinuo meč, a susret je registrovan službenim rezultatom 3-0. Da hendikep bude veći, narednih dana Đumića i Medića sigurno očekuju žestoke kazne. Mladost u narednom 26. kolu Vojvođanske lige Grupa Sever dočekuje posljednje plasiranu Suboticu, a susret na stadionu kraj Dunava igra se u subotu 13. maja sa početkom u 16:30. Apatinac Goran Ćopić nastavio je uspešnu sezonu u bodybuildingu i seriju takmičenja koju je započeo pre nekoliko meseci. Prethodnog vikenda nastupao je na manifestaciji Srbija Open 2017, koja je održana u Ćupriji i osvojio dve titule. Ćopić je u žestokoj konkurenciji poneo pehar za pobednika u kategoriji do 100 kg, da bi nakon odluke sudija sasvim zasluženo poneo i titulu apsolutnog pobednika takmičenja Srbija Open 2017. Podsećamo da je sjajni Apatinac nakon osvojenog prvog mesta u teškoj kategoriji 90 plus kg na Explode Classic Sports Festivalu 2017, izborio plasman na Arnold Classic, jedno od najvećih svetskih bodybuilding takmičenja, koje će biti održano u Barceloni u septembru mesecu ove godine. Također, Ćopić je posle toga bio drugi na Kupu Srbije, a na Balkanskom šampionatu u Baru osvojio je također vicešampionsku titulu. Vestima sa Srbija Opena dodajemo i to da je Zdravko Solać osvojio prvo mesto u konkurenciji veterana do 60 godina.
Po najavi prognostičara, sutra se može očekivati postepeno razvedravanje i povećanje dnevne temperature. U najtoplijem delu dana se najavljuje dnevna temperatura do 16 stepeni. Nivo Dunava kod Apatina danas je bio 394 cm, a za sutra se očekuje pad nivoa reke do 380 cm. I na kraju ovog izdanja vesti pogledajmo još jednom informacije koje su obeležile današnji dan. Večeras od 20 sati u programu 025 Info televizije gost emisije Prava reč Milan Škrbić, predsjednik opštine Apatin. Polaganjem venaca na spomen obeležja palih boraca u Apatinskoj opštini obeležen Dan pobjede nad fašizmom. Povodom obeležavanja Dana škole od srede 10. do petka 12. maja održat će se niz manifestacija u organizaciji osnovne škole Žarko Zrenjanin. Za našu televiziju govori direktorica ove obrazovne ustanove Nada Zdravković. 15. maja ističe rok za uplatu druge rate poreza. Iznos isti kao na računu iz prvog kvartala. Održana opštinska smotra folklornog stvaralaštva dece i odraslih. Iz sporta izdvajamo preokreti, prekidi, greške sudija obeležili meč u Somboru. Mladost naivno izgubila od Radničkog i sledio je grčevita borba za opstanak. Nastavak sjajne serije Goran Ćopić, apsolutni pobednik Bodybuilding Srbija Opena u Ćupriji. Vreme, sutra postepeno razvedravanje, Dunav u opadanju. Poštovani gledalci, bile su ovo još jedne vesti 025 Info televizije. Hvala vam na pažnji i ne menjajte kanal.